Povodom prvog dana proljeća i svjetskog dana šuma 20. marta, grad Prijedor sutra organizuje akciju Čisto proljeće pod motom Za jedan dan očistimo naš grad. Ovo je četvrta godina zaredom da nadležno gradsko odjeljenje realizuje ovu ekološku akciju koja je ujedno uvod u proljetne uređenje grada u aprilu. Akcija je dobrovoljnog karaktera, ko želi može da učestvuje, a u akciji sastoji se od toga da građani jednostavno izaberu lokaciju koju žele i da pokupe otpad sa te lokacije i da odlože otpad u najbliže kontejnere. Ko želi može da se prijavi na adresu eko@prijedorgrad.org i pošalje fotografije lokacije prije i poslije čišćenja i mogu da osvoje prigodne nagrade. Traje samo sutra, s tim da mogu poslati fotografije do 25. marta do podne, znači do ponedeljka. Znači, ljudi mogu i preko vikenda da očiste, da pošalju. Jednostavno, samo želimo da ljude animiramo da više čuvaju životnu sredinu u kojoj žive.